أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i u vezi bitki u kojima je on učestvovao. Jedna od ekspedicija koju ću da spomenem je Benu Kurejza. El-Vakti je spomenuo imena ashaba koji su učestvovali u ovoj borbi i prema toj listi Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Hazreti Talha radijallahu anhu su bili prisutni u toj Benu Kurejza borbi kao iz plemena Benu Tajm. Abdurrahman bin Ghanem prenosi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo prema Benu Kurejza, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu su se obratili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli: o Allahov poslaniče, ako te ljudi vide obučenog kao jedno prelijepo odijelo, onda će oni biti više kao naklonjeni da prime islam i onda trebaš da obučeš odijelo koje ti je Hazreti Sad bin Ubada poklonio. Obuci ga tako da nevjernici vidite odjevenog u prelijepoj odjeći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, uradit ću to, tako mi Allaha, ako obodvojica vas se slažete u vezi nečega, onda ja neću ići protiv toga. Onda također moj gospodar mi je spomenuo vas kao primjer meleka Džibrila i Mikaila. Što se tiče Ibn Hataba, on kao je primjer meleku, ako uspoređenje toga je kao Hazreti Džibril. Allah je uništio ljude kroz Džibrila u mnogim nacijama i ako uzmemo primjer poslanika, njegov primjer je kao ili sličnost je Hazreti Nuhu alejsalamu. Kada je Nuh alejsalam rekao: gospodaru moj, ne ostavi ni jednog nevjernika na ovoj zemlji. Ibn Abi Kahafa, to jest Ebu Bekr radijallahu anhu, njegov primjer je kao meleku Mikailu, jer on traži kao oprost za ljude na zemlji. A što se tiče sličnosti poslanicima, on je sličan kao poslanik Ibrahim alejsalam, koji je rekao: ko god mene slijedi je sigurno od mene, a ako me god odbije, zaista je Allah najmilostiviji i oprašta mnogo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem
je dalje rekao, ako se oba dvojica vas slažete, onda ja neću se buniti protiv vašeg prijedloga. Hadis koji govori u vezi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okružio Benu Kurejza, spominje se da je Ajša bint Sad prenijela ovo od svog oca i kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Sade, kreni prema ovim ljudima i ispaljujte strijele na njih. Hazreti Sad kaže, krenuo sam naprijed, imao sam više od 50 strijela i ja sam ih brzo ispalio na njih. Oni su pobjegli unutar i nisu izlazili napolje i mi smo se bojali da smo potrošili sve naše strijele, pa smo umanjili da ih bacamo na njih, pomalo bi kao ispaljivali. Hazret Kab je također bio jedan od tih koji je ispaljivao strijele i kaže, taj dan sve sam svoje strijele ispalio do te mjere da je kao neko vrijeme kad je noć pala, onda su zaustavili bacanje strijela. On kaže, mi smo ispaljivali ove strijele, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na svom konju u oklopu. Onda nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da odemo da se odmorimo. Mi smo imali hranu, hurme su imali za hranu. Također poslanik Hazreti Omer i Ebu Bekr radijallahu anhu su jeli ove hurme. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio kako su odlična hrana hurme. Kad je Hazreti Sad bin Muaz nam rekao koja je odluka za Benu Kurejza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pohvalio i rekao je, dao si odluku prema Allahovom naređenju. Onda Hazreti Sad radijallahu anhu se molio i rekao, o Allahu moj, ako poslanik bude se morao boriti protiv Kurejšija u još jednoj borbi, molim te, zadrži me živog do tad. Ali ako je tvoja odluka da su se ovi ratovi završili između poslanika i Kurejšija, onda uzmi moj život. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da se tada Hazreti Sadova rana otvorila. Iako je bilo skoro zamladila, ali jedan mali dio se otvorio njegove te rane i on je onda, poslanik ga je stavio u svoj šator. Hazreti Ajša dalje kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su došli njemu i kaže, kudim se onim u čijim rukama je moj život, da sam, iako sam bila u odvojenom šatoru, čula sam plač, poseban plač od Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu. Drugim riječima, kada je Hazreti Sad bio kao pri kraju da premine, ona kaže, oba dvojica su njih plakali radi toga. Drugim riječima, Allah je spomenuo jedan kvalitet ovih ashaba, da su oni vrlo naklonjeni i kao jedni prema drugima. U vezi Hudejbije zapisano je, i kao što sam spominjao u prošlim hudbama, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sanjao san da on i njegovi ashabi rade tavaf oko Kabe. Prema ovome snu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i 1400 ashaba su krenuli prema Meki da obave umru. Krenuo je u Zulkada izutra u 6. hidžretskoj godini.
I kada su saznali da Mekanlije ne dozvoljavaju njima da uđu u Meku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio svoje ashabe da razgovaraju. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, mi smo samo došli da obavimo umru, nismo došli da se borimo. Moj prijedlog je da krenimo prema našem kao odredištu, i ako nas drugi budu zaustavljali prema časnoj Kabi, onda ćemo se boriti protiv njih. Urva je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, da li ti planiraš da uništiš svoj vlastiti narod? Da li ti znaš ikoga od Arapa da je to uradio? I on kaže: ako Kurejšije, na primjer, budu pobjednici, kao on se zakleo Bogom da vidi da će ovi se ashabi poslanikovi pobjeći od njega. Kad je ovo čuo, Hazreti Ebu Bekr se vrlo direktno obratio Urvi: idi odavde i poljubi svog idola Lata, to jeste kao idi nastavi ga obožavati. Onda je Urva upitao: ko je to rekao? Ljudi su rekli: to je bio Hazreti Ebu Bekr. Urva je rekao: kao tako mi onoga u čijim rukama je moj život, kao da ti nisam dužnik, kao nešto iz prijašnjeg vremena, zaista bi ti odgovorio. Hazreti Ebu Bekr je dao 10 kao deva koje su bile trudne da bi Urva otplatio neki dug svoj, kao krvni dug, to jest ako nekoga ubiju, mogu otplatiti umjesto da ta porodica ubije njih. I onda to je Urva rekao i nastavio je da pregovara sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Na Hudejbiji se tad uslovi su se pisali i pregovarali. Omer radijallahu anhu kaže: otišao sam kod poslanika i rekao: zar ti nisi poslanik Allahov? Odgovorio mi je: da, jesam. Onda sam ga upitao: zar mi nismo na istinitom putu, a neprijatelji na neistini? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da. Onda Omer radijallahu anhu kaže: zašto da mi prihvatimo ovakve uvjete koji su, znači, kao sramni za našu religiju? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja sam Allahov poslanik i ja neću Allaha da budem neposlušan Allahu. On će mi podariti njegovu pomoć. To jeste, drugim riječima, ako ja prihvatim ovaj njihov prijedlog, ja nisam neposlušan Allahu i Allah će mi pomoći. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: zar nam nisi rekao da ćemo mi uskoro biti kao da radimo tavaf oko Allahove kuće? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, zaista sam ja to rekao, ali da li sam ja rekao da će se to desiti ove godine? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja nisam rekao da ove godine ćemo zaista da to uradimo. Onda Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ne, to nisi rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ti ćeš zaista doći do Kabe i raditi taj tavaf. Onda Omer radijallahu anhu kaže: otišao sam kod Ebu Bekra i rekao: o Ebu Bekre, zar časni poslanik zaista nije poslanik Allahov? On mi je odgovorio: da, naravno, on je poslanik. A onda sam pitao: zar mi nismo na istinitom putu, a ti nevjernici na neispravnom putu? Hazreti Ebu Bekr je rekao: da, naravno. Onda sam rekao: zašto onda da mi prihvatamo njihove ove uslove? Hazreti Ebu Bekr mi je rekao: o Allahov slugo, zaista poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Allahov poslanik i poslanici nikada ne idu protiv Allahove naredbe i Allah će zaista njemu da
pomogne. On je znači ponovio iste riječi, skoro iste riječi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi rekao. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je onda rekao Hazreti Omeru, budi čvrst sa ovim kao zakletvom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zaista on je istiniti. Onda Omer radijallahu anhu kaže, rekao sam Ebu Bekr, zar poslanik nije rekao da ćemo doći do Kabe i raditi tavaf oko nje? Hazreti Ebu Bekr je rekao, naravno da jeste, ali da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ćemo to uraditi ove godine? Omer radijallahu anhu kaže, onda ne, nije to rekao. Onda Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, onda ćemo zaista mi to da uradimo. Prenosioc Zuhri kaže da je Omer radijallahu anhu rekao da je radio toliko mnogo dobrih dijela da bi mu Allah oprostio za ove njegove riječi. Ovo je hadis iz Buharija. Dok je spominjao u vezi Hudejbija ugovora, Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže da je Urva došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i počeo da postavlja ove uslove. Poslanik mu je rekao sve kao i prijašnjem tom pregovaravcu koji je dolazio iz Kurejšija i Urva je također se složio sa mnogim uslovima koje je postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali da bi on ispunio sve moguće još tih uslova od Kurejšija, rekao je, o Muhamede sallallahu alejhi ve sellem, ako u ovoj borbi ti kao uništiš svoj narod, da li si ti kad čuo da je neki čovjek to uradio svom narodu? A ako to bude da Kurejšije budu pobjednici, onda tako mi Boga ja vidim takva lica oko tebe da će se svi razbježati od tebe. Kad je ovo čuo, Hazreti Ebu Bekr je postao ljutit i rekao, odlazi, idi, poljubi svog idola Lata. Ti govoriš da ćemo mi ostaviti Allahovog poslanika. Lat je bio časniji taj idol od ovoga plemena i na ovaj način Ebu Bekr radijallahu anhu je htio da kaže da vi ste ljudi koji obožavate idole, a mi obožavamo Allaha. Zar je moguće da vi budete istrajni svojim idolima, a mi koji obožavamo jednog Boga, da mi ostavimo taj put? Urva je upitao ljutito, ko je ta osoba koja je rekla to? Ljudi su rekli Ebu Bekr radijallahu anhu. Kad je Urva čuo ime Ebu Bekra, spustio je pogled, bio je postiđen i rekao je, o Ebu Bekre, da nisi učinio tu uslugu meni. I ovdje se također spominje taj dug koji je Ebu Bekr pomogao Urvi da isplati. Zaista bi ti kao odgovorio da mu nije dužnik. U Buhariju se spominje u vezi Hudejbije tog ugovora i da su sve te uslovi bili već dogovoreni. Hazreti Ebu Džendel, sin od Suhejl bin Amr, je došao, on je bio svezat i oni su tražili da ga muslimani vrate Kurejšijama. Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib detaljno opisuje ovaj incident, također uključuje taj dio gdje je Hazreti Omer pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li si ti zaista istiniti poslanik Allahov, kao zašto oni moraju prihvatiti te uslove od Kurejšija. Hazreti Omer radijallahu anhu je to tako govorio zato što je mislio
on kao emocionalno je mislio radi Ebu Džendala koji se morao vratiti Kurejšija. Znači muslimani su gledali to kako se odvija sa Ebu Džendelom, ali oni su jednostavno ih je to mnogo potreslo, ali nisu ništa govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I onda kad Hazreti Omer radijallahu anhu nije mogao to više da gleda i pitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa drhtavim glasom: "Zar ti nisi Allahov poslanik?" Poslanik je rekao: "Da, zaista ja jesam Allahov poslanik." Onda Omer radijallahu anhu ga je pitao: "Zar mi nismo na istinitom, a oni na neistinitom putu?" Onda je Omer radijallahu anhu rekao: "Zašto da mi onda prolazimo kroz ovakvu kao poniženje od nevjernika?" Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: "Pogledaj Omere, ja jesam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ja se znači predajem Allahovom naređenju i ne mogu da radim protiv toga. I on je taj koji će mi pomoći." Onda je posle toga Omer rekao radijallahu anhu: "Zar nam nisi rekao da ćemo raditi tavaf oko Kabe?" Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Da, jesam, ali da li sam ja rekao da će to biti ove godine?" Omer radijallahu anhu je rekao: "Ne, nisi to rekao." Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao: "Budi strpljiv, zaista ako Bog da, Allah će nam omogućiti da radimo taj tavaf." Kako god, Hazreti Omer tad nije bio zadovoljan tim odgovorom i otišao je kod Ebu Bekra radijallahu anhu i upitao ista pitanja i Hazreti Ebu Bekr, kao što je već spomenuto, odgovorio na isti način i rekao: "O Omere, nemoj da dozvoliš da pustiš Allahovo uže radi svoje ljutnje. Tako mi Boga, ovaj čovjek kojem smo mi dali, što se kaže, sebe, je zaista istiniti." Hazreti Omer radijallahu anhu kaže radi svojih emocija to on je izgovorio ove riječi, ali poslije se toliko pokajao i da bi se iskupio zato radio je toliko kao ovih dobrovoljnih dobrih dijela da bi mu Allah oprostio za to. Drugim riječima, davao je sadaku, postio, klanjao na file i oslobađao mnoge robove da bi Allah mu jednostavno prostio za ove riječi. Dok je govorio u vezi ugovora Hudejbije, Muslima Maud radijallahu anhu kaže da kada su nevjernici saznali da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem doći da radi tavaf, oni su poslali svog ambasadora, nekog poglavicu, i rekli da mu, kao da prenese poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ne dozvoljavaju to umru da se desi, i u tom razgovoru taj ambasador je dohvatio blagoslovljenu bradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je da ne mogu raditi tavaf te godine i da to mogu raditi sljedeće godine. Hazret Muslima Maud dalje govori: "A vrlo je kao normalno za ljude iz Azije da dotaknu nečiju bradu kada kao žele da ubijede tu osobu da prihvate nešto, ili da oni diraju svoju bradu i kažu kao: pogledaj, ja sam poglavica mog naroda i trebaš to da prihvatiš." Taj poglavica je dotakao bradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ovo ashabi vidjeli, ustali su, odmah su udarili toga poglavicu po ruci njegovoj i rekli kao: "Nosi tu svoju nečistu ruku." Taj poglavica je vidio koga je udario kao ručkom svog mača i rekao: "Zar ti nisi ta osoba kojoj sam ja kao dao neku uslugu?" Taj čovjek se kao postidio i odmakao se. Opet je taj poglavica dotakao bradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ashabi ovo vidjeli, oni su ljutito bili kao ljutiti. Kako god, nijedan
nije bio ni jedan od njih kao prisutan da ovaj poglavica nekad u životu nije neku uslugu im uradio. Onda je jedan od asaba koji je imao na sebi oklop izašao i rekao nosi svoju nečistu ruku. To je bio Hazreti Ebu Bekr i poglavica je rekao tebi ne mogu ništa reći jer tebi nikada nisam uradio nikakvu uslugu. U Zulkada 6. hidžretskoj kada je Hudejbija ugovor bio zapisan, ovo je iz knjige Pečat poslanika, informacije, znači tada su dvije kopije tog ugovora napravljene i oba dvije strane su potpisali ugovore na oba dva ta primjera. Od muslimana ko je potpisao taj ugovor je bio Ebu Bekr radijallahu anhu, Omar radijallahu anhu, Hazreti Osman, Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Waqas, Ebu Ubejda bil Al-Jarrah. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je govorio da veća pobjeda od tog ugovora na Hudejbiji nije bila u islamu. Hazreti Ebu Bekr je također učestvovao u ekspediciji Benu Fuzara. U vezi toga se zapisalo da je to se desilo u 6. hidžretskom. Benu Fuzara je bila u Benu Nedžer kao neka dolina Fura u Tabkatul Kubra i Siret Abdu Hišam da je komandant bio Hazreti Zaid bin Harsa. Prema Buhariju i Sunan Abu Davud poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Ebu Bekra radijallahu anhu kao komandanta te ekspedicije. Iz Sahih Muslima se prenosi Jaz bin Selma koji prenosi od oca kaže mi smo se borili protiv Furaza plemena i naš kao vođa je bio Ebu Bekr. Kada su klanjali sabah, Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio da mogu započeti borbu. Blizu njihovog bunara mnogi su poginuli ti Benu Fuzara i oni su počeli da ih gađaju strijelama i ta se grupa zaustavila. Oni su ih zarobili. Međutim, zatvorenicima bila je neka stara žena koja se kao u neki crveni ogrtač napravljen od kože, s njom je bila njena kćerka. Oni su doveli ove ljude Ebu Bekru radijallahu anhu. Oni su također doveli tu djevojku i kada su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao tu djevojku u Meku tako na razmjenu za nekoliko muslimana. U vezi bitke na Hajberu zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u Muharemu 7. hidžretskoj prema Hajberu. To je bila jedna oaza i tu su Jevreji napravili dosta tih svojih kao dvoraca koji danas su, možemo i naći. Muslimani su osvojili te njihove tvrđave od jevrejske u toj borbi Hajber. To je bilo vrlo plodna zemlja i najveći centar Jevreja. Siba bin Urfeta Sibari je bio postavljen za emira Medine u odsustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem tad. 10 dana se ova Hajber borba, znači ili okruženje oko tih njihovih tvrđava vodilo. U hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao tad migrenu 2-3 dana i ne bi izlazio iz svog šatora. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ebu Bekra prema toj tvrđavi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je noseći zastavu poslanikovu napao na nevjernike. Velika borba je iskrsla i posle su se vratili, ali nisu pobijedili. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao
Omera radijallahu anhu sa njegovom zastavom. Omer radijallahu anhu se borio, ali i on se vratio bez pobjede. U mnogim knjigama se spominje da su Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu bili kao komandanti i mijenjali se jedan sa drugim kako god nisu pobjedili. I jedna knjiga Sejdina Ebu Bekr koja je objavljena u Lahoru, taj autor piše da je tu tvrđavu osvojio Ebu Bekr radijallahu anhu. I on nije dao nikakve dokaze u vezi ovoga, gdje je kao našao te informacije. I on tu piše da je jednu tvrđavu Ebu Bekr osvojio, drugu Omer radijallahu anhu i treću kao tvrđavu je bila data da osvoji Muhammed bin Maslama. I kao on nije mogao to da osvoji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sutra ću ja dati zastavu onome koji je najdraži Allahu njegovom poslaniku i on će kao osvojiti tu tvrđavu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao tu zastavu Hazreti Aliju i on je kao osvojio tu tvrđavu. El-Vakti prenosi u vezi ovoga u vezi Hajbera, ali Halifetul Mesih kaže ne mora značiti da su svi ovi njegovi detalji tačni. On piše da u toku bitke na Hajberu Habab bin Munzir je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, Jevrejima je njihova kao voćnjaci njihovi tih hurmi su draži nego njihova djeca. I trebamo kao posjeći ta stabla i kao on kaže da je poslanik naredio da se ta stabla hurmi posjeku. Halifatul Mesih kaže ovo uopšte ne izgleda da je tačna informacija, kako god. Sljedeći dio koji on zapisuje izgleda da je tačan. Onda je kao poslije toga Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu otišao poslaniku i rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanhu je zaista kao obećao pobjedu tebi i on će ispuniti to obećanje. Nemoj kao sjeći kao te stabla hurmi. I kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaustavio ashabe. Kad su oni pobjedili, kad je Allah dao da oni pobjede Hajber, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dolinu Katiba podijelio svojoj rodbini i svojim suprugama i muslimanima. 100 osaka od žitarica i hurmi poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad dao Ebu Bekru radijallahu anhu i to je kao bila veliki iznos. Mjesto Nađad Halifatul Mesih opisuje gdje se na mapi nalazi. Ono je bilo kao izdignuto iznad morskog levela. Tu je pleme bilo koje se spremalo protiv da napadne muslimane. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ebu Bekra da ih upozori. Ovo se desilo u Šabanu mjesecu 7. hidžretskoj. Hazret Selma bin Akva prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Ebu Bekra kao komandanta za njih. Poslije ugovora na Hudejbi, kad se Ebu Sufjan vratio u Meku, da je ovo neko pleme koje je bilo u ugovoru sa Kurejšama napalo neko drugo pleme koji su bili kao pod ugovorom sa muslimanima. Oni su napali njih i ovo je bilo protiv ugovora na Hudejbi. Znači oni su kao ignorisali ta uslove Hudejbije ugovora i Kurejšije su im pomogli ovo pleme sa oružjem i oni su rekli kao oni nemaju nikakav ugovor. Onda je Ebu Sufjan došao u Medinu i želio je ponovo da sklopi ugovor ili
isti taj ugovor sa Hudejbije. Onda je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik mu ništa nije rekao na ovo što je imao da kaže. Onda je Ebu Sufjan otišao Ebu Bekru i pitao ga da kao govori za njega poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali Ebu Bekr ga je odbio i rekao ja to neću raditi. I također spomenuli smo ovo dok smo govorili u vezi Omera radijallahu anhu, dok smo ga spominjali, i da je Ebu Sufjan otišao i kod Omera radijallahu anhu, ali je i on odbio. I Ebu Sufjan se vratio, znači neuspješan, u Meku. Osvajanje Meke koja se desila u Ramazanu 8. hidžretskoj, Tarik Tabri, je zapisano da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se počnu pripremati, također je rekao svojoj porodici da pripreme i njega. Hazreti Ebu Bekr je otišao kod svoje kćerke Ajše radijallahu anha i ona je tad spremala poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekr je upitao moja kćerko da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ga spremaš. Ona je odgovorila da. Onda ju je upitao da li ti znaš gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima namjeru da ide. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla ja ne znam. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem informisao ljude da idu u Meku i da se odmah spreme. Onda se molio Allahu moj, kao gospodar moj, molim te ne dozvoli da od Kurejšija ovi prijatelji ili njihovi izviđači nas primijete dok mi ne dođemo blizu njih. Ljudi su se počeli pripremati tad. Još se u nekom hadisu spominje da je Ebu Bekr rekao o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, da li ti se spremaš da ideš na neki put. Hazreti Ebu Bekr je pitao je li ti ideš prema Benu Asfar, Bizantijci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ne idem tu. Da li onda on je rekao da li ideš prema Nadžedu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao onda ti planiraš da ideš prema Kurejšijama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao vrijeme koje smo rekli da ćemo imati ugovor mira je i dalje validno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao zar ti ne znaš šta su oni uradili Benu Kab? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao poruku svim kao bližim plemenima i rekao kogod vjeruje u Allaha i njegovog poslanika i sudnji dan neka se sakupe u Medinu u mjesecu Ramazanu. I onda mnoga plemena iz Arabije su došla u Medinu, Benu Eslem pleme, Benu Gufar, Benu Muzejna, Benu Ašđa i Benu Džuhejna. U to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio Allahu moj zaustavi prijatelje Kurejšija i njihove izviđače da saznaju vezi ovoga, tako da mi možemo doći do njih bez njihovog znanja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda također poslao izviđače i kao instrukcija je bila da oni zaustave bilo koga ko bi mogao informacije dati Kurejšijama. Hazreti Muslim u vezi ovoga govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednoj svojih supruga da ga pripremi za put. Onda je rekao Hazreti Ajši radijallahu anhu da isprži neka sjemenke za njega. To su tako se pripremali tada u to vrijeme. Hazreti Ebu Bekr je došao u kuću Hazreti Ajše i pitao šta se dešava, da li poslanik se sprema za put. Sad Muslim ponavlja ona je rekla da izgleda da je to tako, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao da ga pripremimo za put. Hazreti Ebu Bekr je pitao da li planira za neku borbu. Ona je rekla ne znam, samo nam je rekao da ga pripremimo za put. Poslanik je onda nekoliko dana poslije pozvao Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu
i rekao da su neki ljudi došli iz Kuza plemena i informisali ga šta se je desilo. Također mi je rekao da ga je Allah mu je objavio da će ovi prekršiti taj ugovor, a mi smo znači imali ugovor s njima i to je protiv naše vjere da se mi sad prestrašimo i da se znači mi ne pokažemo hrabro njima i moramo da idemo tamo. Koji je vaš prijedlog u vezi ovoga? Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu rekao: o Allahu poslaniče, ti imaš ugovor s njima i oni su tvoj narod. Drugim riječima, kao da li ćeš se boriti protiv njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nećemo mi se boriti sa našim ljudima nego onima koji su prekršili ugovor. Onda je poslanik pitao Omera radijallahu anhu, koji je odgovorio: svaki dan se molim da Allahu da mi možemo da se borimo protiv onih koji znači su protiv našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik rekao: Ebu Bekr je vrlo mehkog kao srca, ali Omer je više kao direktniji u svom govoru. Poslanik im je rekao da se pripreme i onda je također poslao poruku plemenima okolnim i rekao: kogod vjeruje u Allaha i njegovog poslanika neka dođe u Medinu u mjesecu Ramazanu. Tako su se počeli da skupljaju u Medinu. Veliki broj armije se skupio i onda prije nego što je pošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio: Allahu moj, ti pokri znači da Mekanlije ne shvate koji je njihov plan i njihove izveđače, tako da nas ne vide niti čuju u vezi nas. I onda je poslanik krenuo i iako je bilo mnogo licemjera u Medini i armija koja je iznosila 10.000 muslimana, nikakve znači vijesti u vezi ovoga nisu stigle u Meku. Ovo je zaista bila Allahova pomoć. Zapisano je u Atabkat, Ibn Sa'b zapisao: Mara Azhran mjesto je muslimanska armija stigla kao u vrijeme jacije. Mar Zahran je 25 km od Mekke prema Medini. Prema poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem uputama ashabi su zapalili kao 10.000 vatri oko Mekke. Iako nisu dobili vijesti u vezi ove muslimanske armije, Kureši su bili vrlo zabrinuti u vezi sljedeće borbe. Iako nisu dobili nikakve vijesti, oni su znali da će se morati boriti protiv muslimana uskoro. Bili su mnogo prestrašeni i zabrinuti. Izgleda da je ovo netačno, jer oni kada su došli u to mjesto muslimani, onda su Mekanlije dobili vijesti da su da su muslimani stigli blizu. Kada su muslimani tu napravili kamp i te zapaliti 10.000 vatri, Kurejši su poslali Ebu Sufjana da donese im informacije u vezi toga i rekli su: ako vidiš, ako se sastaneš s poslanikom, kao potpiši ugovor mira. Ebu Sufjan, Hakim bin Hizam i Budejl bin Varka su otišli. Kada su ugledali muslimansku armiju, bili su mnogo zabrinuti. Čas poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Omera radijallahu anhu kao da nadgleda ili da upravlja tom stražom. Kad je Hazreti Abbas čuo glas Ebu Sufjana, rekao je: o Abu Hanzala. Ovo je bio kao nadmak Ebu Sufjana. Ebu Sufjan je rekao: ja sam ovdje. Ebu Sufjan je upitao: šta je to iza tebe? Rekao je: Allahov poslanik i 10.000 njegovih sljedbenika. Onda ih je Hazreti Abbas odveo kod poslanika Ebu Sufjana i njegovu dvojicu drugova. I njih sve trojica su prihvatili islam tad. Nastavit ću da govorim u vezi ovoga ako Bog da na sljedećoj hudbi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.